na kom je tokom dvije noći publika uživala u 25 nastupa. Organizator festivala bio je Centar za kulturu, a festival su podržali Opština Ulcinj, Turistička organizacija Ulcinja i Hotel Lola. Pored djece iz Ulcinja na festivalu su učestvovali i takmičari iz Rožaja, ali i iz susjedne Albanije i sa Kosova. Festival je u ime Opštine Ulcinj otvorio predsjednik opštine Ljoron Rekić. Kao predsjednik opštine radujem se što sam večeras među vama, stoga vas sve pozdravljam i poželim dobrodošlicu u prvoj noći 13. dječjeg festivala koji je postao već glavni kulturni događaj u Ulcinju. Dječji festival u Ulcinju ima tradiciju 13. godišnju. Festival koji je transformisan u veliki događaj u kojem učestvuju učesnici iz raznih krajeva i angažovani kompozitori i autori tekstova koji su festivalu dali veću vrijednost. Želio bih da istaknem i pohvalim prelijepu skenografiju koja između ostalog opisuje tradiciju moreplovaca našeg grada. Uvjeren sam da će i ovaj festival donijeti mnogo emocija i radosti ove dvije noći. Obećavam vam da će opština Ulcinj uvijek podržavati ovakve aktivnosti, jer ovakve aktivnosti služe kao most između ostalog saradnje i kao odskočna daska u karijeri naših talenata. Pjesma Naš Ulcinj pobjednička je pjesma koju je izvela Anabela Rudović, autora Imija Nimanbegua. 13. dječjeg festivala je Anabela Rudović. Drugo mjesto zauzela je Albiona Katana sa pjesmom Drugarica Melisa, dok je treće mjesto zauzela Sara Suljić i kompozicija Pinokio. Najbolji tekst prema mišljenju žirija imala je numera Lastavica u izvođenju Ajane Lunji. Specijalnu nagradu Fičri Hasanaga osvojio je Dženis Manić sa pjesmom Moja snaga, a prema glasovima publike najbolja je bila Anabela Rudović. Publika je imala prilike da uživa i u nastupima i koreografijama Plesne škole Porta di Danca, Osnovne škole Boško Strugar,
ali i hora i orkestra muzičke škole. Neposredno pred proglašenje pobjednika, organizatori su dodijelili posebna priznanja kompozitorima, ali i dugogodišnjim prijateljima festivala. Stop!